Prolećni mrazevi ove godine poštedjeli su rod jabuke, ali visoke temperature i povećana vlažnost vazduha pogoduju širenju oboljenja na zasadima. Stručnjaci savjetuju suzbijanje jabukovog smotavca sa insekticidima na bazi aktivne materije deltametrin. Također, vremenski uslovi doprinose i širenju oboljenja pepelnice, te preporuka da se primeni fungicid koji će delovati i na suzbijanje čađave pegavosti lista i hrastavosti ploda, a tretman je najbolje izvršiti u večernjim časovima. Poštedu nisu imale trešnje koje mraz tokom aprila oštetio za oko 50%, ali uprkos tome prinosi će premašiti očekivanja. Ova proizvodna godina u vezi voća je veoma izazovna, ali uprkos tim uslovima što smo imali, prolećnim mrazevima, slabom oprašivanju, pa bilo je vremenski uslovi obilne padavine, naročito u toku maja, doveli su do toga da bude izazovna, ali uprkos izazovu prinosi neki su iznad očekivanja, kao na primjer kod trešanja. Sad se privodi kraju berba srednje kasnih i kasnog sazrevanja. Zasadi i bresaka nalaze se u fazi razvoja ploda oko 80% krajnje veličine i dostižu boju, a u toku je berba ranih sorti ove voćke. Potrebno je obratiti pažnju na breskvinog smotavca jer je u toku polaganje jaja intenzivno piljenje larvi druge generacije, kaže sagovornica, i dodaje da je potrebno izvršiti suzbijanje ove štetočine insekticidima. Neka preporuka je preparat Eksirel koji će delovati i protiv tripsa, koji mogu da se jave u proizvodnim zasadima. Što se tiče bolesti, treba zaštititi plodove bresaka koji još nisu u berbi od prouzrokovača truleži ploda sa nekim od fungicida kao što su Akord, Signum, Switch i tako dalje. Vizualnim pregledom zasada vinove loze utvrđeno je dominantno prisustvo larvi drugog i trećeg razvojnog stupnja, upozoravaju stručnjaci, i podsjećaju da je njihovo suzbijanje veoma bitno kako se fitoplazma sa zaraženih čokota ne bi prenela na zdrave.